Cijenjeni gledalci, dobroveče. Počinje dnevnik radio televizije Novi Pazar. Iz sadržaja dnevnika izdvajamo. Početak građevinske sezone u Novom Pazaru u znaku intenzivnih radova na više lokacija. Ulice u gradu, prigradskim i seoskim sredinama pripremaju se za asfalt. U posljednjih 7 dana osjetno više zaraženih koronavirusom u Novom Pazaru. Epidemiološka situacija zabrinula nadležne. Fudbaleri Novog Pazara pobjedili na gradskom stadionu ekipu Mačve sa 4:0 u utakmici 24. kola Superlige Srbije. U Sandžaku ujutru mraz i magla, tokom dana sunčano i toplo vrijeme. Velika rasprodaja u salonu namještaja Tahirović. Popusti od 20 do 50% na sve obeležene eksponate, tapaciranog i pločastog namještaja. Ne propustite priliku za savršen komad namještaja po najnižoj ceni. Akcija traje do isteka zaliha. Namještaj za više generacija. Namještaj Tahirović. Održana je sjednica Republičkog kriznog štaba. Medicinski dio kriznog štaba traži uvođenje vanrednog stanja i policijskog časa. Odluka u danima pred nama. Vidite kakve su brojke, vidite da imamo povećanje broja novozaraženih i ono što je medicinski deo kriznog štaba predložio danas jeste da se faktički maksimalno spreči mogućnost svih kontakata, odnosno isključivo i jedino kroz, u ovom trenutku, kroz vid vanrednog stanja, odnosno policijskog časa. To je jedino šta oni u ovom trenutku vide kao moguće rješenje problema, s obzirom na epidemiološku situaciju u kojoj se trenutno nalazimo i na povećanje broja novozaraženih. Oni jasno i decidno se izjašnjavaju da u ovom trenutku bi to bilo najcelishodnije što se tiče medicinskog, epidemiološkog dela. Ono što u ovom trenutku oni niti mogu, niti žele da ulaze u problema, to je kakve i na koji način će posljedice izazvati lockdown. Povećava se broj zaraženih i u Novom Pazaru. Preko 100 pacijenata nalazi se na bolničkom liječenju u regionalnom COVID centru, a epidemiološka situacija, osim što je nestabilna i nesigurna, je i zabrinjavajuća, upozoravaju stručnjaci Zavoda za javno zdravlje Novi Pazar. Epidemiološka situacija u Novom Pazaru je već mjesecima nestabilna i nesigurna, na što i Zavode za javno zdravlje stalno upozoravaju. Međutim, s obzirom da je posljednjih 7 dana povećan broj novozaraženih pacijenata, može se reći da je i zabrinjavajuća, ističe doktorka Majda Iković. Jako je zabrinjavajuća jer imamo mnogo faktora koji nas zabrinjavaju. Pre svega imamo u posljednjih 7 dana svakodnevno preko 35 novootkrivenih novozaraženih slučajeva. Zatim imamo povećan broj prvih pregleda u COVID ambulantama i to su sve pacijenti sa simptomima. Zatim imamo povećan broj PCR, brzih antigen testova pri pregledu u COVID ambulanti. Samim tim sve to dovodi do povećanog broja hospitalizovanih pacijenata. Zatim ono što nas zabrinjava također je povećan broj sporadičnih smrtnih slučajeva od COVID-a i veliki je broj prijava iz privatnih laboratorija gdje imamo pozitivne pacijente.
Vakcinacija protiv COVID-19 obavlja se na vakcinalnim punktovima i svi građani koji žele mogu da se prijave, jer je vakcina jedini i najbolji način u borbi protiv koronavirusa. Što se tiče vakcinacije, da je u Pazaru vakcinisano preko 4000 građana prvom dozom vakcine, da je drugom dozom vakcinisano preko 2500 građana i da apelujemo da se što više građana prijavi preko e-uprave na vakcinaciju, jer je to jedini vid zaštite, jedini vid trenutne borbe kako da se odbranimo od virusa. Doktorka Majda Iković je apelovala da se svi pridržavamo mera kako se jun i jul ne bi ponovio. Ujedno želim da apelujem na sve ustanove, javne ustanove, kako u privatnoj, kako u državnoj svojini, naročito na škole, predškolske ustanove, da apelujemo na verske zajednice, vlasnike ugostiteljskih objekata, na sanitarnu inspekciju da pojača svoj rad, jer virus je među nama i moramo delovati svi zajedno da bi pobedili, da ne bude još gora situacija, a verujte da je jako zabrinjavajuće. Zaista je krajnje vreme da podigne se svest naših građana, jer moramo da upozorimo da je situacija alarmantna i da nam se može ponoviti i jun i jul. Novopazarski putari za asfalt intenzivno pripremaju još jednu ulicu na Dugaliće brdu u novopazarskim naseljima. Aktivno je preko 10 gradilišta. Makadamski put uskoro će zameniti asfaltirani. Meštani sa kojima smo razgovarali kažu da su zadovoljni što će uskoro dočekati asfalt i što će imati i bolje uslove za život. Sreća. Bar ćemo biti sad, nećemo imati blata, prašine. Baš ne mora biti bolje. Sve će biti sastavljeno, ima put ovo prema dami i iza, prema sve sastavit će ovaj krak. Super, prezadovoljni, obećali su bili, možda prošle godine nisu mogli da stignu, ali sad su došli, sve kako su obećali, tako su ispunili, super sve, prezadovoljni su. Konačno smo dočekali da nam se odradi ova ulica, trenutno rade, zadovoljni smo sa radom, sa izvođenjem radova. Pomoćnik gradonačelnika zadužen za infrastrukturu i investicije Nihat Asanović danas je obišao gradilište gde je razgovarao sa zadovoljnim meštanima, koji su u proteklih nekoliko godina dobili bolje uslove za život. Možda jedna od najvećih trenutno gradilišta, najveća dužina je ulica i širina. Vidite, ovo je naselje, tako reći, pre 7-8 godina počelo da se formira. Mi smo pre jedno 4-3 godine ovde uradili kompletnu infrastrukturu. Ovde nije imalo ni voda, ni fekalna, ni kišna kanalizacija, ni ulična rasveta. Sve smo to završili. Evo sada je finalizacija, znači ulazak od Lukojla pa ovde. Ovih ulica ima još par krakova, ove ulice, to ćemo u Bog da pripremi projekt tehnička dokumentacija, tako da ovo naselje koje ima negde blizu 80 novih kuća, 80 novih porodica, tu da njima stvorimo uslove kakve priliče za 21. vijek da žive. Imamo još 10 ulica potpisanih ugovora koje ćemo kada ove završe ekipe Pazar puta ući da odrade i to, a ujedno smo i tokom zime spremali jednu poveliku, da kažem, projektno-tehničku dokumentaciju gde ćemo u narednim mesecima izaći sa novim tenderom i raspisati na desetine novih ulica u gradu i do, kažem, radit ćemo puno i prigradska naselja i do svih većih mesnih centara na seoskom području. Na pripremi za asfalt radnici rade na preko 10 gradilišta, dodaje Hasanović. Radimo u Pobrđu, dole ispod u Selakovcu, ispod osnovne škole. Sve one uličice koje su bile nedovršene, koje su gravitirali na Sabirnoj ulici pored reke Raške, znači često 6, često 7, često 8 i produžetak te često 11, blizu i 500 metara. Znači to se radi, radimo kod Obuće, Ras, bivše preko puta osnovne škole Ćamir Sijarić. Jedan krak ulice Ruđera Boškovića, radimo na magistrali dole kod Stiga, veza industrijske zone i magistralnog puta, Kopaonička ispod same Banjske petlje, na dole Deževskom putu, odnosno u Postenju, jedan krak Meše Selimovića. Hasanović očekuje da će i ove, kao i prethodne godine, biti sređeno mnogo ulica u gradu, kako bi što više građana dobilo bolje uslove za život.
Jedan od tri postavljena EU parkića u Novom Pazaru danas je i otvoren. To dječje igralište smješteno je na rekreacijonom centru, a izgrađeno je uz podršku Evropske unije, zahvaljujući saradnji grada Novog Pazara i Ministarstva omladine i sporta. Na rekreacijonom centru danas su najradosniji bili najmlađi. Dobili su svoj kutak. Kakav je provo tu? Je vam lepo tu? Da, je! Šta radite ovdje? Igrate se po cijel dan, ili da? Aha. Ko bude sa tobom? Sa mnom se igram. I je lepo ovdje za igranje? Koliko vremena provodite ovdje? Tek smo ovdje došli biti. A ja, svaki dan dolaziš pomalo? Aha. Evo. Lepo je. Šta ste vas ne radile ovdje? Malo smo se penjale, radile neke vežbe. A ti? I ona isto. Je ti lepo ovdje? Dosta drugara ima? Da. Da. Roditelji kažu da je još jedan dečiji park veoma važan. Ovaj, kažu, ima idealne uslove za zabavu, ali je i veoma bezbedan, pa su bezbrižni kada su im dece i unučići upravo ovdje. Ekstra, super nam je, baš lepo. Jel trebalo na ovom Pazaru još jedno ovako lepo igralište? Da, naravno, da. I voli baš djete ovdje da se igra. Naravno, naravno. Ide lepo vrijeme, koristit će se ovo dobro. Kad je sunce, što dođe sunce, on mi zove, deda, deda, hajde vodim na tobu, ga reko, hajde važi, nek nema druge, to mu reći. Lepo je, ima baš ovaj prostor sad, ovaj novi građen prostor i super je. Uzmem decu iz vrtića, iz škole, ovaj mali prvi razred, dođemo tu malo, poigramo se sat, sat i po. To mi se jako bezbedno za decu. Jest, lepo je. Ograđeno i ugrađeno, ima baš materijal koristi. Jest, lepo je. U saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta, u sredstvo koje je obezbedila i Evropska unija, grad Novi Pazar izgradio je tri ovakva igrališta. Ovo je danas svečano otvoreno. U saradnji sa Ministarstvom omladine i sporta pre mjesec dana krenuli smo u potpunu rekonstrukciju i izgradnju novih dečjih igrališta. U pitanju su tri dečija igrališta na različitim lokacijama. Jedno je u naselju Lug u ulici Pribojskoj, drugo je u Dustevoj ulici u dvorištu dečijeg vrtića i treće koje danas svečano otvaramo i puštamo u rad ovdje na rekreacionom centru. Suvišno je govoriti koliko ova igrališta znače za našu decu. Evo, možete sami da vidite na opšte zadovoljstvo i dece i njihovih roditelja. Svi projekti koje smo realizovali za nas imaju svoju draž, a posebno imaju oni koji se odnose na dečja igrališta i na dečju radost. Ono što je bitno i da obavestim građane da smo mi već krenuli sa izradom projektno-tehničke dokumentacije za izgradnju ovakvih ili sličnih dečjih igrališta i na drugim lokacijama. Iz ustanove za sport i rekreaciju kažu da sada na sportsko-rekreativnom centru ima mjesta za sve uzraste. Prema planiranim aktivnostima u vezi realizacije projekata, programa i realizacije ostalih projekata u sklopu ustanova za sport, svakako smo prioritetno se odredili za realizaciju programa za decu mlađeg uzrasta, odnosno za preškolce i za školarce. Samim tim, ovo je jedna prva faza, znači prvi projekat koji je realizovan u sklopu tog programa, zaista jedno prelepo igralište, savremeni dečiji mobilijar, kvalitetnog sadržaja po svim svjetskim standardima i priznatim atestima, tako da ovo igralište koje je jedno od najposjećenijih u gradu će imati priliku da koriste naša deca u narednom periodu. Želimo da svakako pospješimo još sadržaja koje su u sklopu ovog rekreativnog centra i održimo sve ovo što smo napravili do sada. Grad Novi Pazar je i ranije radio na izgradnji dečjih igrališta i to na više lokacija. Postavljeno ih je desetak, a ona su postala omiljena mjesta za najmlađe i njihove roditelje. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Željko Komšić i Šefik Džaferović su povodom Dana nezavisnosti posjetili šehidsko mezarje Kovači u Sarajevu, koje je za njih, kažu, pokazatelj koliko je skupo plaćena nezavisnost. Komšić je tom prilikom rekao da borba za državu još uvijek traje. Džaferović je naveo da je Dan nezavisnosti povod da se prisjetimo onih koji su za odbranu zemlje položili ono najvrijednije svoje živote, a mladima poručio da se trebaju okrenuti reformama povodom činjenice da jedan od predsjednika BiH negira državu. Predsjedavajući Doma naroda parlamenta Bosne i Hercegovine, Bakir Izetbegović je naglasio da je to žalosno, ali da se nada da će ubrzo takva praksa proći. Danas je
svakako prilika da se sjetimo i odamo poštovanje onima koji su najzaslužniji za slobodu koju mi danas ovdje uživamo, svim bosansko-hercegovačkim patriotima na čelu sa rahmetli predsjednikom Alijom Izetbegovićem. Te 1992. godine Bosna i Hercegovina je odabrala put slobode, odbacila je ropstvo, napravljen je pravi izbor, Bosna i Hercegovina je krenula jedinim mogućim putem, putem nezavisnosti. Nakon toga je nastupila agresija na Bosnu i Hercegovinu, Bosna i Hercegovina je odranjena od agresije i danas izgrađujemo Bosnu i Hercegovinu u miru. Snage koje su 1992. godine atakovali na Bosnu i Hercegovinu, nažalost i danas postoje i u Bosni i Hercegovini i u okruženju. I ovo je također prilika da im se poruči da se konačno kane ćorava posla. Kompanija Hlus Tekstil u Raški najvjerovatnije će u narednom periodu raditi i za svjetski poznati brend Philip Plein. Čuveni svjetski dizajner smatra da ta firma ima potencijal i mogućnost da postane proizvođač njegovog brenda. On je danas posjetio tu fabriku u Raški. U ovoj kompaniji već neko vrijeme uspješno rade za više poznatih svjetskih marki, između ostalih i za Ripley, ali i perjane jakne za jedan od najpoznatijih svjetskih brendova, tako da dolazak Philipa Pleina ih nije iznenadio. Mi proizvodimo oko milion komada odeće godišnje i uglavnom poslujemo u Europi, ali i u Aziji. Za nas evropsko tržište postaje sve važnije. Verujem da ćemo sarađivati sa ovom kompanijom, jer smo se uverili da ona ima kapacitete za to. Predsjednik Privredne komore Srbije Marko Čadež ocijenio je da evropsko tržište postaje sve važnije. Ne postoji trenutno ni jedan grad, niti jedan fashion week na svijetu na kome Philip Plein nije praktično najzanimljivija i najatraktivnija ličnost. Nadamo se dobrim poslovima zajedno sa ovim sjajnim čovjekom koji je sam rekao milion različitih odjevnih komada proizvodi samo kada su u pitanju majice i dukserice i ti ostale stvari koji u svijetu trenutno zaista jedan od najcjenjenijih kreatora. Za samo dvije godine poslovanje kompanije iz Raške postala je regionalni lider u proizvodnji odjeće i već sarađuje sa mnogim svjetskim poznatim brendovima. Iskoristio bih priliku da se pre svega zahvalim Privredne komori Srbije na čelu sa Markom Čadežom, što je prepoznao naš rad i trud i što je u velikoj meri doprineo dolasku Philipa Pleina danas u Rašku. Također bih iskoristio priliku da se zahvalim i Vladi Republike Srbije koja je također maksimalno podržala projekat proizvodnje u Raški. Ne događa se ni mnogo često, a nekima se ne događa ni jednom u životu da ovakvo ime iz sveta mode poseti Rašku, da poseti ovako jedan mali grad. Ono što je nama za ponos jeste samo to što će danas preko, to jest više miliona ljudi i u svetu čuti za to da je jedna takvo ime iz sveta mode, gospodin Philip Plein, danas bio u posjeti našem malom gradu. Ono što čemu se mi zapravo zaista radujemo jeste to da smo došli na red da se o Raški priča kao mogućem i potencijalnom proizvođaču takvih vrhunskih modnih marki kada je ceo svet u pitanju. Izvozi se 90% proizvodnja, pogon za sada zapošljava više od 300 radnika, uz plan da taj broj poraste na 750 zaposlenih. U subotu i nedjelju održan je seminar Podsticajna radionica Vodič za primjenu efikasnih strategija učenja u nastavi, a u okviru projekta Reintegracija podrška održivoj reintegraciji povratnika u Srbiji, koji je finansiran sredstvima Njemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj. Ukupno 43 polaznika iz Novog Pazara, Sjenice i Tutina koji su angažovani kao radioničari na psihosocijalnim radionicama imalo je priliku da proširi svoja znanja o primjeni efikasnijih strategija učenja u nastavi.
zajedno sa svojim koleginicom koja je master psiholog. Držimo radionice, psihosocijalne radionice koje nose naziv onako simbolično vršnjački medijatori. Na taj način želili smo da na simboličan način obeležimo naše klince i ono sve o čemu ćemo govoriti i čime ćemo se baviti. A u okviru radionica zaista širok je dijapazon tema koje obrađujemo. Dakle, govorimo o neverbalnoj komunikaciji, o komunikaciji, govorimo o konfliktima, govorimo o emocijama, govorimo o motivaciji, govorimo o svim onim stvarima koji su im bitne ne samo za školu, već i za svakodnevni život, život koji je pred njima i zaista koji će unaprediti njihove kompetencije kada je u pitanju svakodnevna komunikacija i svakodnevno funkcionisanje. I ideja nam je da zapravo ovim znanjima i vrštinama koje promovišemo, zapravo ojačamo polaznike, odnosno pre svega aktiviste i volontere koji rade sa decom, koji se nalaze u readmisiji i koji su uključeni u psihosocijalni program ovde u Novom Pazaru. Neke od tema koje su obrađene na seminaru bile su kako aktivirati i usmeravati mentalne aktivnosti učenika u procesu nastave, teškoće i prepreke u procesu učenja u uslovima prilagođene nastave, kao i intervencije u razredu i motivisanje učenika. Ono što je zapravo negde nama danas bitno jeste da pokušavamo da napravimo jedan sistem i da u okviru tog sistema na različitim nivoima podržavamo različite aktere. Danas pokušavamo da sa našim radioničarima, kojih ima preko 50 u ovom trenutku, unapredimo proces rada sa decom, da nekako individualizujemo taj pristup, da pokušamo da u celom ovom našem projektu, koji je zaista veliki i kompleksan na različitim nivoima, ipak dominantan osvrt bude na tom pojedincu, na čoveku, na detetu, kako god želite. Ono što je za nas važno da ceo projekat reintegracije, odnosno održive integracije naših povratnika ima jedan kontinuiran, dobar proces i ovaj projekat jako dobro teče. Ja neću govoriti o donatorima i o drugim elementima, o tome će Igor, ali ono što je meni važno jeste da, bez obzira na ovu vanrednu situaciju, da ceo proces projekta ide, dinamika je prilično usklađena. Održano je više oko 500 radionica, oko 1500 korisnika je pohađalo radionice. Radioničari su jako precizni, pedantni u svom izlaganju i legli su na srce deci, što se kaže, tako da vidimo da kada desi se da se radionica odvodi ili kada planiramo kako raspored da napravimo, da imamo jedno blago pozitivno negodovanje od korisnika. Projekat ukupne vrednosti 1.226.000 evra finansiran je sredstvima Nemačkog saveznog ministarstva za ekonomsku saradnju i razvoj i do kraja 2021. godine. Nosilac projekta je ASB Srbija, implementator inicijativa za razvoj i saradnju, a partneri na projektu su grad Novi Pazar, opština Sjenica, opština Tutin u partnerstvu sa Regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka 7 i Muslimanskim humanitarnim društvom Merhamet Sandžak. Članovi u potrebi Novopazarskog udruženja gluvih i nagluvih danas su dobili značajnu pomoć. Pakete sa osnovnim namirnicama i sredstvima za higijenu. Humanitarna organizacija GIZ u saradnji sa Crvenim krstom Novi Pazar obezbijedila je 64 paketa pomoći. Pakete pomoći dobila su 32 penzionera ovog udruženja. Kao i prošli put, radi se o istom sadržaju, a u pitanju su prehrambene namirnice i namirnice za higijenu. Naše udruženje zaista ima veliki broj prijatelja kako u našem gradu, državi pa i van nje, koji su uvek tu bili za nas i uvek nam pomagali, kazala je sekretarka udruženja gluvih i nagluvih Amela Alivadić. Više puta se u stvari dokazalo i pokazalo na terenu koliko to znači. Jer hvala Bogu ima zaista puno dobrih ljudi, nude se da pomognu članovima udruženja gluvih i nagluvih. Evo ovog puta su to penzioneri, odnosno naša starija populacija, stariji članovi, nagluvi. Ima nekoliko gluvih, ali su uglavnom nagluvi. U pitanju, evo vidite i sami, 64 paketa, odnosno 32 para. Jer u jednu pomoć idu dva paketa, paket prehrane i paket higijene. Ja sam od prošle ture dobila povratnu informaciju da su odlični paketi, da su sadržajni, bogati. Ja mislim da je to nešto slično, ako ne isto, ovog puta. I zaista puno znači, ovom prilikom se zahvaljujem ljudima koji su to donirali. Prvi kontingent pomoći od 64 paketa udruženju je stigao početkom februara ove godine i sadržao je, kao i ovoga puta, iste namirnice.
Počela je prijava poslodavaca za dobijanje martovske polovine minimalca u iznosu od 16.000 dinara. Prijave se mogu poslati do kraja mjeseca, a novac će biti isplaćen 8. aprila. Poslodavci će se za tu vrstu pomoći prijavljivati svakog mjeseca i u aprilu i maju popunjavanjem obrasca na portalu Poreske uprave. Krećemo, kao što smo i obećali, sa prvom isplatom već u aprilu mjesecu. Dakle, onaj ko želi prvih 50% od minimalne zarade treba da se prijavi do kraja marta. Odmah u aprilu isplaćujemo taj novac za mart i tako naredna 3 mjeseca za sva ona preduzeća koja pomoć države žele. Velika promjena u odnosu na prva dva paketa od prošle godine, što su ovdje uključena i velika preduzeća. Dakle, ova pomoć je namijenjena za skoro 1.500.000 zaposlenih u našoj zemlji. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja raspisalo je danas javni poziv za dodjelu sredstava za poboljšanje uslova rada u preduzećima za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom u ovoj godini, navodi se u saopštenju za javnost. Sredstva po ovom javnom pozivu obezbijeđena su u ukupnom iznosu od 175 miliona dinara i bit će podijeljena preduzećima radi smanjenja troškova poslovanja i njihovog konkurentnijeg istupanja na tržištu. Uobičajeno u dnevniku radiotelevizije Novi Pazar pregled najvažnijih sportskih događaja, bilo ih je Miljane tokom ovog vikenda. Važnu pobjedu ostvarili su fudbaleri Novog Pazara na domaćem terenu, bili su ubjedljivi. Iako je možda Mačva najslabija ekipa, Novi Pazar je pokazao da može i da će se boriti kako bi opstao u Superligi. Da, posle dužeg vremena na gradskom stadionu viđen poker golova u mreži rivala, štete što nije bilo publike da sve to pozdravi. Fudbaleri Novog Pazara pobedili su Mačvu sa 4:0 u 24. kolu Superlige Srbije. Pazar je na taj način zadržao 14. poziciju na tabeli, sada ima 27 bodova, dok je Mačva i dalje na pretposljednjem 19. mjestu sa 17 bodova. Domaćin je poveo već u 8. minutu kada je posle kornera Dušana Stojiljkovića i asistencije Almira Ganspakića prisevan iz neposredne blizine bio gvinejec Abdulaj Sise. Samo 2 minuta kasnije akciju Periše Pešukića i Branislava Tomića po desnoj strani lepo je ispratio Stojiljković koji je omogućio Petru Gigiću da zatrese mrežu svog bivšeg kluba za prvenac u plavom dresu. Do odmora se 5. put ove sezone upisao i prvi strelac Pazara Aganspahić, čijem je pogotku u 33. minutu prethodio šut u stativu odličnog Stojiljkovića sa preko 25 metara. Za kraj gol na debiju postigao je zvezdaš na privremenom radu u Novom Pazaru Uroš Blagojević, koji je u 59. minutu posle slobodnjaka Tomića glavom postavio konačnih Novi Pazar 4, Mačva 0. Meni je drago što su igrači odmah prihvatili moje neke zahteve, ušli su u ozbiljnu utakmicu, iskoristili smo odmah šanse koje smo stvorili, poveli smo na vreme, otvorili smo protivnika, posle smo lakše priveli utakmicu u kraju i ja se nadam da ćemo tako nastaviti u daljem periodu i što se tiče narednih utakmica i protiv Radnika i Spartaka, pa da probamo da prikupimo što pre te bodove koje su nam preko potrebni za opstanak u ligi. Pazar je zadržao 14. poziciju na tabeli, sada ima 27 bodova, dok je Mačva i dalje na pretposlednjem 19. mjestu sa 17 bodova. Novi Pazar će u 25. kolu gostovati Radniku iz Surdulice, a Mačva će igrati protiv Spartaka u Subotici. Klub malog futbala Novi Pazar pobedio u Beogradu tim Konjarnika sa 4:1 utakmici 13. kola prve fudbalske lige. Strelci za goste bili su Andreje Stojčevski u 27. Lazar Milosavljević u 28. Denis Ramić u 30. i Milan Mutavdžić u 35. minutu, dok je jedini gol za Beograđane postigao Aleksandar Milutinović u 17. minutu. Pazar je drugi u najjačoj ligi Srbije sa 29 bodova, dok je Konjarnik na 6. mjestu i ima 16 bodova. Novi Pazar će u 14. kolu dočekati Crvenu zvezdu, a Konjarnik će u gradskom derbiju gostovati i vodeću ekipi Fona. Rukometaši Novog Pazara pobedili su u dvorani Pendik ekipu Crvenke sa 32-28. Na poluvremenu je bilo 14-13 za domaćina u meču prvog kola play-outa za opstanak u Arkus ligi. Najbolji u redovima domaćina bili su igrač utakmice Aleksandar Stojanović i Nemanja Dimitrijević sa 8 golova, a pratio ih je Daniel Radisavljević sa 7 pogodaka. Sead Međedović i Zlatko Rakić dodali su po 4 gola za Pazar, čiji je golman Aleksandar Milenković uknjižio 7 odbrana. Nije to ista Crvenka kao iz prvog dela takmičenja. Pojačali su se, dobro su trenirali, spremali se i znali smo da će biti teška utakmica. I morali smo da od početka otvorimo jaku utakmicu, znali smo šta trebamo da radimo sa nekim zadacima, da svedemo neke tehničke greške na minimum.
i zaigramo jaku odbranu. Htio bih da poželim mom kolegi koga menjam Hasana, da mu poželim brz oporavak i da se što pre vrati na teren. A što se mene tiče, dobio sam poziv prošle nedelje da izađem u susret i da pomognem ekipi Novog Pazara. Prihvatio sam obe ručke, to su moji prijatelji i nadao sam se da ću moći da pomognem ovih 7 dana da se spremimo koliko god možemo i da odmenim trenera Hasana. Uspeo sam. Najefikasniji u timu Crvenke bio je Vuk Perovica, 11 golova. U poraženom timu istakli su se četvorostruki strelci Veljko Čabrilo i Savo Bošković, kao i čuvar mreže Jovica Vitasa, 10 odbrana uz jedan zaustavljen sedmerac. Čestitao bih ekipi Pazara na zasluženoj pobedi. Mi smo otvorili dobru utakmicu, poveli dva razlike, održavali do nekog 20. minuta. Posle smo malo pali, da li to bilo malo što se tiče tehničkih grešaka, nekih promašenih zicara, njihov golman se Milenković Novajlija razbranio. Mislim da utakmica bila prava muška, obe ekipe su igrale dosta agresivno odbranu, iako 32 gola smo primili i dali, zabili 28, međutim to je posledica pada koncentracije nakon drugom poluvremenu. Mislim da su se moji momci umorili, nažalost nismo imali eto rešenje za njihove bekove koji su večeras bili raspoloženi. Nekoliko tehničkih grešaka koje smo napravili u nekim kritičnim momentima i dva promašena zicera je to što je donelo prevagu na stranu protivnika. Pazar je drugi u play-out grupi sa 8 bodova, dok je Crvenka na poslednjem 8. mestu ima 4 boda. Novi Pazar u narednom kolu gostuje Kikindi, a Crvenka dočekuje Crvenu zvezdu. Košarkaši Novog Pazara pobedili su Užicu ekipu Slobode sa 81-76 po četvrtinama 24-19, 21-20, 13-19 i 23-18 u utakmici 24. kola Košarkaške ligi Srbije. Pazar je zadržao četvrto mesto u elitnoj ligi Srbije i na skoru je 14-9, dok je Sloboda ostala na petoj poziciji sa 12-11. Gosti su se revanširali rivalu za poraz u prvom delu sezone, a do trijumfa su ih predvodili Marko Ilić sa 19 poena, Patrik Rembert sa 18 poena i 11 asistencija i Simeon Carter sa 16 koševa. Prošli smo kroz neke, ajde da kažem, sitne problemčiće, jer mislim da smo imali dva nepuna treninga pred ovu utakmicu i mislim da to nedovoljno za naš tim, gde mi realno treba da se spremimo nedelju dana za utakmicu. Opet pokazali smo večeras, došli smo sa motivom, sa nekom željom, i dobili smo ovu utakmicu realno mnogo teško, ali bitno za nas. Igraćemo svaku utakmicu maksimalno do kraja i kažem, ovaj tim zaslužuje svaki respekt. Već sada je jasno da pobeđivati ekipe iz ABA dva lige uopšte nije lako, jel? Pre svega. Mislim da smo danas odigrali vrlo kvalitetno. Najbolji kod domaćina bili su Dimitrije Nikolice 17, te Tadija Tadić i Igor Čvorovice po 12 koševa, dok su Aleksa Stepanović i Đorđe Pažin upisali 11 poena i 13 skokova, odnosno 10 poena. Čestitao bih ekipi Novog Pazara na pobedi. Mi jednostavno kroz celu utakmicu nismo mogli nađemo neki ritam koji bi nam odgovarao da pobedimo. Mnogo grešaka smo pravili, jednostavno jesmo mlada ekipa i dosta osciliramo, ali mislim da nema razloga za ovakvu igru. Čestan Pazar na pobedi, mi smo očigledno energetski ispražnjeni totalno. To je večeras bio onako baš jedan fin primer za to, da i što se tiče odbrane da nemamo koncentracije, a o napadu neću da ne govorim. Mi smo izgubili totalno neki način na koji smo igrali, pogotovo tu realizaciju nekih polukontrida koja je bila kriminalna. Novi Pazar će u narednom kolu dočekati ekipu Beograda, Sloboda će igrati s Napretkom u Aleksincu. Odbojkaši Crvene zvezde pobedili su u Novom Pazaru istoimenu domaću ekipu sa 3-1, po setovima 23-25, 25-19, 25-18 i 25-19 u utakmici poslednjeg 18. kola Superlige Srbije. U dvorani Pendik igralo se 88 minuta, goste je predvodio Lazar Dodić sa 18 poena. Sledili su ga Luka Tadić sa 12 i Danilo Ilić sa 10 uspješnih akcija. Čestitam ekipi Novog Pazara na borbenoj sezoni. Cele godine igrati sa svojim momcima bez nekih pojačanja sa strane, kako god to ispalo na kraju, svaka čast i nadam se da ćemo ih ubrzo videti nazad u superligaškom društvu. Ova utakmica je bila teška za igranje svima, zato što je bila bez rezultatskog značaja. Bolji od ostalih u redovima Novopazaraca bili su Samet Halilović sa 13 i Alija Bekrić sa 12 osvojenih poena. Čestitam Crvenoj zvezdi na zasluženoj pobedi. Odigrali smo dobro prvi set, kvalitetni u svim elementima, pogotovo u bloku. Prvi tempo je Kadir Prušević odlično razigravao.
Uspeli smo posle sa jednim blokom da napadamo bolje i iz četvorke i iz druge linije, ali jednostavno, kada smo krenuli taj drugi set, na pola seta Lazar Dodić je imao odličnu seriju servisa, tako da smo tu stali i posle toga Zvezda je kvalitetno igrala u svim elementima. Crvena Zvezda je regularni deo sezone završila na 8. poziciji sa 8 pobjede i 10 poraza i u četvrtfinalu play-offa igraće protiv prvoplasirane Vojvodine. Pazar je zauzeo poslednje 10. mesto sa skorom 1-17 i posle 7 godina ispao je iz elitne odbojkaške divizije. Novopazarski bokseri ostvarili su 5 pobjede i 3 poraza u prvom kolu regionalne lige. Organizatori takmičenja u dvorani Pendik bili su Novopazarski sportski savez i Bokserski savez Šumadije i Pomoravlja. Najbolji utisak od boksera tri novopazarska kluba ostavio je Ahmed Mavrić iz kluba Mladost Sandžak, koji je kod omladinaca lakših od 75 kg prekidom u drugoj rundi savladao člana Radničkog iz Berana Enisa Adrovića. Od ostalih boksera tog pazarskog kolektiva pobjede su ostvarili omladinac Imran Mašović u kategoriji do 81 kg protiv člana Goče iz Vrnečke Banje Đorđa Bondžića, bilo je 3-0, te junior Hakan Dacić u kategoriji do 60 kg u duelu sa Danijelom Petrovićem iz Varvarina odlukom sudija 2-1, dok je u konkurenciji juniora do 70 kg Emin Muminović utisak je potpuno nezasluženo poražen od borca kruševačkog kluba Krša 037 Nemanje Mijajlovića sa 1-2. Trijumfe su zabeležili junior Haris Tumanović i kadet Admir Kamešničanin iz Novog Pazarskog Dandija, koji su u kategorijama do 54 i 44 kg sa po 3-0 dobili predstavnike Goča Živojna Milenkovića i Strahinju Popadića. Poraz je doživeo senior Novopazarskog Dandija Tarik Hasanović, od kojeg je u kategoriji do 75 kg rezultatom 3-0 bolje bio Dušan Radović iz Jagodinskih Palminih Tigrova. Amin Beget iz Novog Pazara je u konkurenciji kadeta, čija težina ne prelazi 37 kg, izgubio od boksera Prijepoljskog Miksa Ognjena Drobnjaka sa 1-2. Tokom manifestacije dodeljena su i priznanja najboljima iz prethodne sezone, kao i klubovima i pojedincima zaslužnim za razvoj boksa u Novom Pazaru. Svetsko prvenstvo za mlade juniore u bijatlonu održava se u Austrijskom zimskom centru Obertiljahu, a u trkama individuala i sprinta najbolji utisak od reprezentativaca Srbije ostavili su Sjeničani Dženana Hodžić i Omar Hodžić. Dženana Hodžić najpre je zauzela 87. mesto u individualnoj trci mladih bijatlonki na 10 km, dok su njene reprezentativne koleginice sa Zlatibora Isidora Čupović i Emilija Bučić završile kao 94. i 95. Među 99 takmičarki zlatnu medalju osvojila je Francuskinja Jean Richard, a srebro i bronzu Lena Repinc iz Slovenije i Slovakinja Ema Kapustova. U individualu mladih bijatlonaca na 12,5 km najbolji od predstavnika Srbije bio je Omar Hodžić na 101. mestu, dok su Zlatiborac Nikola Đorđević, Eman Muković iz Sjenice i još jedan bijatlonac Zlatibora Miloš Đorđević okončali na 106., 107. i 109. poziciji. U konkurenciji 112 mladih bijatlonaca najsjajnije odličje u individualu pripalo je Rusu Denisu Irodovu, a Edgar Ženi iz Francuske i Austrijanac Leon Kinesberger uzeli su srebrnu i bronzanu medalju. U današnjim trkama sprinta Dženana Hodžić zauzela je 88. mesto na 6 km, a Emilija Bučić i Sidora Čupović završile su kao 97. odnosno poslednja 99. u cilju. Zlato je osvojila Slovenka Repinc, dok su se srebrom i bronzom okitile Linda Cingerle iz Italije i Nemica Selina Grotijan. U današnjem sprintu mladih bijatlonaca na 7,5 km Omar Hodžić okončao je na 95. Miloš Đorđević na 105. Eman Muhović na 107. a Nikola Đorđević na pretposlednjem 110. mestu. Još jedno najsjajnije odličje pripalo je Rusu i Rodovu, dok su srebrnu i bronzanu medalju uzeli Italijan Fabio Pilar Cotrer i Jan Gunka iz Poljske. Cijenjeni gledalci, za kraj dnevnika je riječ dvije o vremenu. U Novom Pazaru će ujutru biti hladno sa slabim mrazem i maglom, kažu meteorolozi. Tokom dana će biti pretežno sunčano i toplije vrijeme. Temperatura ujutru u Novom Pazaru -3, a tokom dana do 11 stepeni. Ovim kadrovima završavamo dnevnik, cijenjeni gledalci, ali vas još jednom podsjećamo na kratak pregled najvažnijih vijesti dana. Početak građevinske sezone u Novom Pazaru u znaku intenzivnih radova na više lokacija. Ulice u gradu, prigradskim i seoskim sredinama pripremaju se za asfalt. U posljednjih 7 dana osjetno više zaraženih koronavirusom u Novom Pazaru. Epidemiološka situacija zabrinula nadležne. Fudbaleri Novog Pazara pobjedili na gradskom stadionu ekipu Mačve sa 4-0 u utakmici 24. kola Super lige Srbije.
U Sandžaku ujutru mraz i magla, tokom dana sunčano i toplo vrijeme. Cijenjeni gledaoci, posljednje informacije su to bile u dnevniku, dakle kratak pregled najvažnijih vijesti. O njima opširnije čitajte na portalu www.rtvnp.rs te na društvenim mrežama vaše radio televizije Novi Pazar. U ime ekipe koja je pripremila i realizovala dnevnik, zahvaljujem za pažnju i povjerenje. Preporučujem da i dalje ostanete uz naš program.